mogu imati i zaposleni, a ne samo vlasnici, potvrđuju dva uspješna preduzeća u Loparama. Jedno proizvode od drveta izvozi u Švajcarsku, Austriju i Rusiju, a drugo čamce i jedrilice također plasira na zapadno tržište. Daleke 1971. godine Ivo Cokojić u loparskom selu Vakuf otvorio je preduzeće za preradu drveta. Godinama je angažovao samo sezonske radnike koji su mu pomagali u izradi prozora, vrata, kuhinskih elemenata. U Loparama u stvari prije bila na Ciglani komunalno preduzeće. Tu sam položio kao završio, dobio kao diplom da moram raditi. Poslije rata posao preuzimaju sinovi Dragoslav i Neđo. Njihova firma danas ima 15 zaposlenih kojima redovno izmiruju poreske obaveze, što je uz izvoz robe na tržište Austrije i Švajcarske jedan od rezultata pozitivnog poslovanja. Svojevremeno su i pripadnici ruskog UNPROFOR-a nerijetko bili među kupcima, pa Kujići s ponosom kažu da su im kuhinje završile čak i u Moskvi. Ovdje imamo jednog mještana iz Švajcarske koji redovno donosi po našu robu. I tako proizvodnja se širi. Samo nekoliko kilometara od ovog preduzeća uspješno posluju i zanatlije Goran Gajić i Milenko Babić. Radeći u Austriji, vlasnik firme koja se već stotinu godina bavi izradom jedrenjaka, dozvolio im je da započnu isti posao, ali u svom selu. Trenutno zapošljavaju 9 radnika. Ova firma za koju mi radimo je brendirana i koja egzistira preko 100 godina, tako da isporučuju širom svijeta. Ove dvije porodice potvrđuju nepisano pravilo da je ideja najskuplja stvar na svijetu. Ako pritom od nje koristi imaju i drugi, onda je uspjeh zagarantovan. Radnici robne kuće Bosna u Zenici i dalje u štrajku.